Pred nama je 60. jubilarno izdanje Ljeta na Vrbasu. Od susreta na Vrbasu, karnevala na Vrbasu pa do Ljeta na Vrbasu. 6 decenija tradicije. Kako sve to izgleda u jednom danu? Danas, kada će biti održani skokovi sa gradskog mosta i kada će biti održana kotličijada ovdje na plaži Zelena, vidjet ćemo upravo sada. Dobrodošli u Novi Suncobran. Now we come together, like a stamp on a letter. The music we bring in, making things get better. So wave up your hand, if you love this your one. It's a style and pattern. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. See. Up your hand and your foot, you don't give a damn person to look at your rock and you dip and you wine and go down. Cause this is the beat and the talk of the tongue. Wine up the hip and don't bother sigh. Raise up your head and look to the sky. Cause this is the beat that up on the street. The sound of the bulk and the sound of the street. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. And I dance on the Balkan streets. Say the music so hot, say the weather so sweet. Sweet, sweet, the beat of my life. Check for the music each day and night. Car, ready, me ready, better hold on steady. Master on the mix, say trash and ready. Ready, me ready, better hold on steady. It's a carry and the tweet, say we trash and ready. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. I say, raise up your hand, love this your one. Style and pattern. Upravo se nalazimo na štandu Bell televizije u okviru Kotličijade, a sve to naravno u okviru Ljeta na Vrbasu. Saša Levi, najnovije lice Bell televizije, dohvatio se spremno kutljače. Jesam. Kako ide? Odlično, prvi put, ali odlično. Prvi put praviš pasulj ili šta? Prvi put pravim pasulj na otvorenom. Na otvorenom, dobro. Ali tu je vrijedna ekipa u sastavu Srđan Piljak i Čiča koji je tu i koji su naravno sve pripremili, a tebi je zapalo ova dužnost koja se zove PR, je li tako? Da, i rekli su da moram miješati i na kraju da mogu dobiti jedan. A čekaj, na koju stranu to miješaš? Pa lijevo desno. Lijevo desno, aha, dobro, dobro. Uglavnom, vidimo ložište, vatra, drva, sve spremno, stigla čak i Lubenica. Jeste. Lubenica, snimatelj, Lubenica. Ne znam zašto Lubenica na Kotličijadi, ali tu je Lubenica. Tu su začini, tu je nektar pivo, tu je luk. Da. Ne znam da li će vam glavni kuhar otkrivati sastojke. Glavni kuhar je rekao da neće otkrivati sastojke, nije to uradio ni prošli put kada je pobjedio u Zološkom vrtu na pasuljadi, tako da to i ne očekujemo. U svakom slučaju mi ćemo naići kad se bude gotovo, da zabilježimo atmosferu, kako je to se izgledalo na kraju. Može? Navratite, sigurno. Dobro. Čorba s pasulj vole, zarebaca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Čorba s pasulj vole, zarebaca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Aj čiči, opan čiči, sa dva prsta kajiš čiči. Aj čiči, opan čiči, sa dva prsta kajiš čiči.
čuva, stamena da kuva. Evo nas i na štandu Eko Ušća, bili smo na štandu Belu televizije. Eko Ušće je uvijek spremno za sve manifestacije koje se tiču Kotlića. Tu je naravno Mile Petrošić. Mile, drago, jesmo li spremni? Jesmo, evo, vršimo jednu pripremu, ovo radimo za grad sada, zajedno sa Banjalučkog udruženja Eko Ušće pomaže i udruženje ugostitelja. Gospodin Mišo, koji je tu sada, evo je glavni kuvar tu. Aha, znači... Ja sam sad kao pomoćni kuvar. Da. Znači, glavna kutljača je sad on Mišo. On je glavni kuvar i on će vama reći poslije šta i kako ide i do čega ide i tako. Ovo su dani Vrbasa. I mi opet kažemo, opet idemo da pomognemo našem gradu, da se to stvarno održi kako treba, da to bude dostojanstveno. Evo vidite i do sada dolaze, prilaze ljudi, sad u 4 sata bit će skokovi. Mi se nadamo jednu 100 litara ovoga čorbe da skuvamo prave, da narod dođe, da pojede čorbu, da, jer to grad, časti grad. 60 godina tradicije iza nas, Mile. Pa eto vidite, to je sam zadatak nas za tih 60 godina da odradimo to kako treba. Veća odgovornost. Mi što se tiče da hrane i svega to, a grad odrađuje svoje. I svaka mu čast što ovako ide. Da Bog da bilo još 60 godina, pa ćemo onda posle 60 reći još 60. Znači, za 60 godina nađemo se ja i Mile na istom mjestu i ponovo da, pričamo o Kotliću, može? Ako Bog da, važi. Miloško Prešan, predsjednik regionalnog udruženja ugostitelja Banja Luka, sve je spremno za još jedan Kotlić. Pa jeste, ovo je već tradicija. Godinama udruženje ugostitelja sarađuje sa turističkom organizacijom grada. Prvo smo učestvovali, bili gosti, a sad radimo zajedno. Mi pravimo jedan ovako malo veći kazan svake godine za naše građane, za učesnike manifestacije i za sve ljude koji dođu na Kastel da vide ovu našu manifestaciju i da nam se pridruže. 60 godina tradicije iza nas? Jeste, 60 godina, mislim da je ovo najstarija manifestacija u gradu i treba svaki Banjalučanin doći da da neki svoj doprinos, mali koliko može. Tu je i Mile Petrušića svake godine sa nama i mi ugostitelji pomažemo koliko možemo da nam bude lijepo da se družimo. I kao što reče Mile, da se vidimo i za 60 godina. Pa Mile, vjerovatno on hoće za 60 godina sljedećih. Dobro, ali ako budemo jeli hranu koju priprema Mile, to živit ćemo sigurno. Hoće, Mile lijepo kuha, Mile nema šta, prošao je sve testove koje je mogao proći. Po svim tačkama, mali Kotlića. Spremo za EU. Mile je prespreman, Mile već može. Mile je prespreman za Evropsku uniju. Dobro, vidimo se kad bude gotovo, može? Šta, vidimo se kad bude gotovo i zamolio bih vas da u fazi pripreme malo dođete, da malo vidite kako to ide, kako se to... Kako se krčka, da. Kako se krčka, lijepo je to snimiti. Dobro, hoćemo. Sad, obišli smo štandove, obišli smo Kotlićijadu. Sada ćemo pogledati jednu reportažu koju je pripremio naš kolega Saša Levi, naš današnji prvi sagovornik. U pitanju manifestacija Dani Vrbasa. Manifestacija koja je bila svojevrsna uvertira u Ljeto na Vrbasu. Znači, vidjet ćemo jednu priču, odnosno intervju sa Giletom iz grupe Električni orgazam, a onda se brzo selimo na gradski most i pratimo skokove sa gradskog mosta. Idemo! Šta ćete večeras svirati? Pa gledaj, svirat ćemo ovaj neki repertoar koji sviramo zadnjih par mjeseci. Mi svako malo neke pesme ubacimo, neke izbacimo. Band postoji već 33 godine, tako da ima puno albuma i trudimo se da to bude zanimljivo i nama i publici. S jedne strane da ima dovoljno nekih prepoznatljivih pesama koje vole i ovi ljudi koji nisu baš sad totalno upućeni baš u svaku pesmu sa svih naših albuma, a i sviramo i neke pesme koje mi volimo, koje su nama zabavne, a koje možda nisu sad neke veliki hitovi, da tako kažem. Tako da bit će iz, ne znam, svih skoro perioda benda, od Paket aranžmana do zadnjeg albuma, to što vidiš to i jeste, tako da mislim da će biti zabavno. Ako biste mogli da uporedite rock scenu Srbije danas i možda iz vremena Novog vala? Pa ja, moram ti kažem, ja ne pratim rock scenu Srbije danas, mislim. Ja ne gledam televiziju uopšte, ne čitam novine, tako da jedino preko interneta kao imam neke informacije, ali to onda već manje više sam biram neke sadržaje, a to obično nije rock scena u Srbiji, tako da mislim, nisam ti tu baš najbolji sagovornik. Ako ćeš da me pitaš koji je neki super novi bend, ne znam da ti kažem i to. Ja kažem onda ukapiram da su to neki bendovi koji već, ne znam, 10 godina postoje, ja ih smatram kao nove, tako da... mislim, da ono što je bitno je da još uvijek postoje rock bendovi i da kao... svako malo
neka sljedeća generacija izbaci po neki ono dobar bend, tako da to je verovatno najbitnije. Evo, vi ste bend koji imate već veliko iskustvo iza sebe, šta biste poručili, kod nas se bendovi pojavljuju i nestaju, šta biste poručili tim novim bendovima, kako da opstane? Pa ono što, sve se pojavljuje i nestaje, to je zakon prirode, sve što nastaje mora i da nestaje, tako da svi smo mi ovdje u nekom prolazu, tako da to je normalna stvar, to je znači prirodno, nije ništa čudno. Ono što je bitno je da bendovi rade ono, da na neki način zadovolje sebe i svoj neki ukus i onaj neki unutrašnji glas, ono kreativni koji oni imaju i da ne kalkulišu mnogo da li će to neko da voli, da li će da sluša, da li će da bude zanimljivo nekome. Najbitnije je da to bude zanimljivo ljudima koji sviraju, a sad ako tu postoji neki kvalitet i ako nešto imaju da kažu, to će onda već sigurno se naći neko ko će to da prepozna. Mislim, definitivno ovo nisu neka zlatna vremena za rock and roll, to je svima jasno, ali kao što rekoh i malo pre, bitno je da se još uvek svira, da ipak postoje neki festivali kao i ovaj večeras ovde i da bendovi dalje putuju, sviraju i nastupaju pred publikom. Mi u Banja Luci imamo ovaj demo festival, demo bendova, što mislite o takvom konceptu? Pa znaš šta, dobro je da, ja ne znam mnogo o tom festivalu konkretno, ali već sam naziv festivala mi govori o čemu se tu radi. Tako da mislim da je svakako jedna od najvažnijih stvari za mlade bendove da sviraju pred publikom. Tako da to je značajno, sigurno, mislim da oni mogu da se odmere sa drugim bendovima koji također su na početku neke svoje karijere i da prezentuju publici uživo svoj materijal, jer to je neka direktna komunikacija i najbolja komunikacija. Mislim, važni su i albumi, jer to je ono što ostaje kao u vremenu, ali nekako većina rock bendova, onih pravih rock bendova, najviše vole žive svirke, tako i mi, jer to je onda svaki put neka nova situacija i ako sviraš, ne znam, kao mi, na primjer, neke pesme, ala Zlatni papagaj ili Krokodili dolaze već 33 godine, one svaki put malo dobiju neku drugu dimenziju i u zavisnosti od te neke interakcije između publike i benda, tu se dešava stalno neka promjena i to je ono što je u stvari uzbudljivo i što svaki bend tera da i dalje radi. Tako da, ja se nadam da će i dalje postojati taj demo festival. Ja bih sada zamolio Dajakaše, Kajakaše, Raftere da oslobode prostor ispod gradskog mosta. Još jedan put, znači, zamolio bih Dajakaše, Kajakaše, Raftere da oslobode prostor ispod gradskog mosta. Sudije, da li je sve pod kontrolom? Evo, sudija Knežević nam je potvrdio, odnosno predsjednik sudijskog žirija, gospodin Knežević, je potvrdio da je situacija pod kontrolom. Zamolit ćemo Nenada Arsenića Arsenu da izvede tradicionalnu banjalučku lastu. Arsena, most je slobodan. Idemo jedan veliki aplauz Arsenu, legendu! Legendu skokova sa gradskog mosta. Sanel Selman dolazi iz Senice, rođen je 31. maja 1977. godine. Ovo je četvrto učešće na skokovima sa gradskog mosta. Sanel Selman, Zenica. Sudje kažu može. Sanel Selman Zenica, ocjene. Osam i po. Ocjene za Sanela Selmana iz Zenice.
Sanel Selman Zenica. Zbirna ocjena 26. Znači zbirna ocjena za Sanela Selmana iz Zenice je 26. Startni broj 2, Ivica Domanović Užice. Ivica Domanović rođen je 22. jula 1983. godine. Ovo je treće učešće na skokovima sa gradskog mosta. Ivica Domanović Užice. Sudije kažu može. Ivica Domanović Užice. Ivica Domanović rođen je 22. jula 83. Da vidimo ocjene. 9. Sjajne ocjene za Ivicu Domanovića iz Užica. Ivica Domanović Užice. Samo šta, molim te. Da vidimo izbirnu ocjenu. 27.5 zbirna ocjena za Ivicu Domanovića iz Užica. Znači zbirna ocjena za Ivicu Domanovića iz Užica 27.5. Pratite finalnu seriju u skokovima sa gradskog mosta. U okviru 60. izdanja Ljeta na Vrbasu, startni broj 3. Dino Bajrić Sarajevo. Dino Bajrić rođen je 14. augusta 1989. godine. Ovo je drugo učešće na skokovima sa gradskog mosta. Dino Bajrić Sarajevo. Sudije kažu može. Dino Bajrić Sarajevo. Dino Bajrić znači drugi put na skokovima sa gradskog mosta, rođen je 14. augusta 1989. godine, dolazi iz Sarajeva, a ocjene su 9.5. Sjajne ocjene sa Dinu. Dino Bajrić Sarajevo, zbirna ocjena. Zbirna ocjena 27.5 za Dinu Bajrića iz Sarajeva. Još jedan put, znači vas podsjećamo da ćemo u ponedjeljak 15. jula u 20 časova u muzičkom paviljonu u parku Petar Kočić moći prisustvovati otvaranju izložbe povodom 60. godišnjice Ljeta na Vrbasu, a također bit će premijerno prikazani dokumentarni film koji su pripremili turistička organizacija grada Banja Luke i Banja Lučka Bell televizija o 60 godina Ljeta na Vrbasu. Autor filma je banjalučki novinar Slobodan Babić. Aleksa Aleksić dolazi iz Užica, prvi put učestvuje na skokovima sa gradskog mosta u Banja Luci. Sudije kažu može. Aleksa Aleksić Užice, ocjene 9, 8.5, 9.5, 9.5, 9.5. Sjajne ocjene za Aleksu Aleksića iz Užica. Prvi put učestvuje na skokovima sa gradskog mosta ovdje u Banja Luci, rođen je 18. novembra 1991. godine. Aleksa Aleksić Užice. Zbirna ocjena 28. Sjajno. Upravo ga vidimo na mostu. Startni broj 5. Medo Jakupović, Banja Luka. Prošlogodišnji pobjednik skokova sa gradskog mosta. Banja Lučanin Medo Jakupović. Rođen 28. novembra 1981. Žiri kaže može.
Medo Jakupović, Banja Luka. Prošlogodišnji pobjednik skokova sa gradskog mosta. Da vidimo ocjene. 8,5. Sudija Tarasijević, 8,5. 8,5. 9. 9. To su ocjene za Medu Jakupovića iz Banja Luke. Zbirna ocjena za Medu Jakupovića. 26. Zbirna ocjena za Medu Jakupovića, 26. Mustafa Šarić, rođen je 25. maja 1987. godine. Dolazi iz Zenice, ovo je četvrto učešće na skokovima sa gradskog mosta ovdje u Banja Luci. Sudije kažu može. Mustafa Šarić, Zenica, ocjene 8,5, 8,5, 8,5, 9, 8,5. Sjajne ocjene za Mustafu. Zbirna ocjena za Mustafu Šarića iz Zenice. Znači 25,5 zbirna ocjena za Mustafu Šarića iz Zenice. Startni broj 7. Marko Pavlović, Kragujevac. Marko Pavlović rođen je 16. novembra 1977. godine. Ovo je treće učešće na skokovima sa gradskog mosta ovdje u Banja Luci. Marko Pavlović, Kragujevac. Sudije kažu može. Marko Pavlović, Kragujevac. Rođen 16. novembra 1977. godine. Ocjene 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Sjajne ocjene za Marka. Sjajne ocjene za Marka. 5 puta 9,5. 28,5. Zbirna ocjena za Marka Pavlovića iz Kragujevca. 28,5 znači zbirna ocjena za Marka Pavlovića iz Kragujevca. Idemo još jedan veliki aplauz za Marka Pavlovića. Danko Dangubić, Konjic. Danko Dangubić rođen je 22. septembra 1988. godine. Ovo je četvrto učešće na skokovima sa gradskog mosta. Danko Dangubić, Konjic. Sudije kažu može. Danko Dangubić, Konjic. Danko Dangubić, rođen 22. septembra 1988. godine. Ocjene 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Sudije su ovaj put bile jednoglasne, jedinstvene. 5 puta 9,5 za Danka Dangubića iz Konjica. 28,5. Zbirna ocjena za Danka Dangubića iz Konjica. Idemo jedan veliki aplauz za Danka. Startni broj 9. Borko Miladinović, Beograd. Borko Miladinović, rođen 8. novembra 1982. godine. Ovo je četvrto učešće na skokovima sa gradskog mosta ovdje u Banja Luci. Borko Miladinović, Beograd. Sudije kažu može. Borko Miladinović, Beograd. Ocjene. Evo i prve desetke danas. I to od sudije Mile Kneževića, predsjednika sudijskog žirija. Znači ocjene 10, 9,5, 10, 9,5, 9,5. Ocjene za Borka Miladinovića, pale su dvije desetke. Banja Lučani su se pitali kad će konačno desetka, evo desila se. Borko Miladinović, spirna ocjena.
Zbirna ocjena 29. Idemo veliki aplauz za Borka Miladinovića. Idemo veliki aplauz za Borka Miladinovića iz Beograda. Zbirna ocjena 29. Startni broj 10. Goran Bojić Kragujevac. Rođen 29. maja 1979. godine. Ovo je treće učešće na skokovima sa gradskog mosta. Deseti posljednji finalista, Goran Bojić iz Kragujevca. Sudije kažu može. Goran Bojić Kragujevac. Goran Bojić rođen 29. maja 1979. godine. Ocjene 7,5. 8,5. Ocjene za Gorana Bojića iz Kragujevca. Goran Bojić Kragujevac, zbirna ocjena 25,5. Ovim je okončana finalna serija. Sudije će sada imati pune ruke posla narednih 10 minuta. A mi ćemo najaviti kut Piskavica koji nastupa ispod Kastela. Treće mjesto u generalnom poretku skokova sa gradskog mosta osvojio je Dino Bajrić iz Sarajeva, drugo Aleksandar Aleksić iz Užica, triumfovao je Borko Miladinović iz Beograda. Pehare medalje priznanja uručio im je banjalučki gradonačelnik Slobodan Gavranović, kojeg smo i sami nakon ceremonije priupitali za utiske. Gospodin gradonačelnik, evo 60. izdanje skokova sa gradskog mosta u okviru Ljeta na Vrbasu. Ponovo je Banja Luka bila na gradskom mostu i ponovo je zaista bilo prelijepo biti ovdje na plaži Slovena. Da, bilo je sjajno, vrijeme je poslužilo, takmičari sjajni. Imali smo priliku da vidimo sjajne skokove laste sa gradskog mosta i zaista je bilo oduševljenje gledati sve takmičare, ali i finaliste. Naravno, uvijek neko mora pobijediti, ali ja mislim da su svi finalisti gotovo podjednako dobri. Svi skokovi su bili prelijepi i naravno uvijek pobjedi neko. Ja čestitam svim takmičarima, zahvaljujem organizatorima na ove manifestacije, a skokovi sa gradskog mosta su samo početak jedne sjajne naše manifestacije koju ćemo, siguran sam, u budućnosti sve više bogatiti brojnim sadržajima, kulturnim, sportskim, pa i drugim, naravno i zabavnim, posvećenim našoj omladini, ali morat ćemo da kroz ovu manifestaciju afirmišemo sve ono što Banja Luka može da pruži u toku turističke sezone, posebno zato i Ljeto na Vrbasu ima svoj značaj i moramo da sve više oplemenimo ove obale Vrbasa, da u njima uživamo, a da u sklopu manifestacije Ljeto na Vrbasu širimo našu turističku ponudu, pokazujemo da ovdje postoji sjajan i prividni turistički potencijal na samom Vrbasu. Čini se da su se i turistička organizacija i grad Banja Luka ove godine mnogo ozbiljnije uključili organizaciju Ljeta na Vrbasu. Imali smo dane na Vrbasu gore, znači na plaži kod motela Ortodox. Dvije sjajne ekološke radionice su bile gore i mi smo to naravno pratili, a već u iduću nedjelju trka Dajakaša, Kajakaša, Raftera, znači 10 dana manifestacija na Vrbasu. Da, ja mislim da dan Ljeta na Vrbasu treba da traju duže. Čak i mislim da je i 15 dana malo, dvije sedmice i zato ćemo, sam rekao, bogatiti ovaj sadržaj ovih manifestacija, ove manifestacije zapravo i u budućim godinama izanalizirati sve ovo što smo do sada radili i pripremiti neke nove sadržaje. Ova upravo, kao ste pomenuli, eko radionica ili eko festival koji smo imali neki dan gore, koji kao uvod u ovu manifestaciju, također je sjajna priča koja je posvećena očuvanju rijeke Vrbas, svih njenih ljepota i održavanju obala Vrbasa, održavanju samog vodotoka i iskazivanju brige, ali i svijesti svih, promjene svijesti kod svih građana u ponašanju, u odnosu prema rijeci, da ona nije prostor za odlaganje smetljišta, nego jednostavno ona je prostor u kojem treba svi da uživamo i nešto što treba da ostavimo našim generacijama koje dolaze iza nas u nasljeđe. Grad Banja Luka se na to obavezao potpisujući povelju za čist Vrbas u Donjem Vakufu. Da, ja sam u maju mjesecu potpisao povelju sa načelnicima opština uzvodno od Banja Luke na rijeci Vrbas, povelju za čist Vrbas, i to je jedan sjajan projekat koji mi realizujemo više godina u saradnji sa ostalim opštinama uz rijeku Vrbas, jer sigurno da
Banja Luka može mnogo da uradi u dijelu svog područja kroz koje prolazi i rijeka Vrbas, ali ako nemamo iskazan jednak stepen brige, svi uzvodno od praktično Banja Luke ili bolje reći od ušća do izvorišta Vrbasa, ako svi se jednako budemo odnosili prema toj rijeci, onda će ona imati pravu ljepotu, onda će ona biti zaista u punom smislu riječi ostavljena i prepuštena generacijama koje dolaze da u njoj uživaju. Osim skokova sa gradskog mosta, građani su imali priliku da vide i takmičenje u pravljenju kotlića i bogat kulturno-umjetnički program. Nastupile su i banjalučke mažoretkinje, dok je Banjalučane zabavljao Emir Bašić. Posjetom i ukupnim utiskom zadovoljan je bio i prvi čovjek gradske turističke organizacije, dr. Ostoja Barašin. Razgovaramo sa Ostojom Barašinom, direktorom turističke organizacije grada Banja Luka. Evo, gospodine Barašin, skokovi sa gradskog mosta su okončani. Borko Milodinović je podigao trofej na 60. jubilarnom izdanju Ljeta na Vrbasu. Kako se sad sve vama ovo čini? Znači, skokovi su iza nas, iduće nedjelje nas očekuje trka kajakaša, kajakaša, raftera. Prvi dan ljeta, 60. ljeta na Vrbasu je iza nas. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo evo danas planirane aktivnosti izveli u potpunosti. Skokovi su završeni. Evo, majstori kotlića sada su pod ocjenom žirija. Očekujem dakle da će i to u onom finalnom dijelu biti na zadovoljstvo svih nas. Evo, imamo danas pobjednika Borka Milodinovića iz Beograda. Ova manifestacija već evo četvrtu godinu je, da kažem, regionalna manifestacija. Vidjeli ste da učestvuju skakači iz više gradova i više zemalja i na taj način smo željeli da podignemo ovu samu manifestaciju na viši nivo i na taj način je pomogućimo i dolazak većeg broja gostiju, ne samo iz Banja Luke, dakle građana Banja Luke, nego i šire. Dakle, šta reći danas? Sa zadovoljstvom kažem da evo prvi dan ljeta na Vrbasu zatvaramo, otvaramo sljedeći dan u ponedjeljak na otvaranju izložbe fotografija, promociju publikacije i video filma 60 godina ljeta na Vrbasu. Evo, i ovom prilikom zahvaljujem se Bel televiziji i njenoj produkciji koja nam je omogućila da napravimo ovaj video film. Svakako, evo i ova dva još događaja, dakle foto izložba i izložba fotografija i publikacija će na neki način napraviti presjek ovih 6 decenija najstarije manifestacije ove vrste u Bosni i Hercegovini, čime ćemo, da kažem tako, otvoriti nove perspektive i nove strance ove već ovoliko duge manifestacije. Ako su sve generacije do sada u 6 decenija održale ovu manifestaciju, onda to je za nas obaveza, nije više stvar volje. Čini se da je ove godine i povećan broj manifestacija, sve je krenulo još sa danima Vrbasa, a evo za nekih 10 dana prisutovat ćemo i trci kajakaša, kajakaša i raftera. Zapravo htjeli smo, produžilo se i htjeli smo da jubilej ipak ima malo drugačiju dimenziju, jer jubilej je jubilej. Prema tome, to ne znači da će idućih godina biti nešto manje, ali svakako ove godine smo uveli neke nove sadržaje, upravo želeći da osnažimo i da na poseban način obilježimo ovako značajan jubilej. I da što više Banjalučana izlame na obale rijeke Vrbasa. Pa ja moram da kažem da zaista Banjalučana nije nikad dovoljno na Vrbasu i želio bi da dolaze u mnogo većem broju, mnogo češće. Na svu sreću bilo i danas dosta Banjalučana ovdje, a volio bi da je bilo više. Hvala gospodine Barašin, a mi ćemo na kraju potražiti pobjednika 60. izdanja skokova sa gradskog mosta, Borka Milinovića iz Beograda. Na kraju pronašli smo i pobjednika, koji naravno nije krio zadovoljstvo triumfom u Banja Luci. Evo na samom kraju šlag na tortu, Borko Milinović, pobjednik skokova sa gradskog mosta 60. jubilarnog izdanja. Borko, kako se osjećaš? Pa super se osjećam, zaista. Drago mi je da je to baš na ovaj jubilarni broj 60. put da se održava ovo ljeto na Vrbasu i stvarno mi je uvijek zadovoljstvo da dođem u Banja Luku i pogotovo na ove skokove. Banjalučka lasa je specifična. Potpuno se drugačije skače, znači specifična je za ovaj kraj, za Banja Luku, za rijeku Vrbas. Yes. Kako je, ti ipak dolaziš iz Srbije, da li je teško prilagoditi se tim raznim vrstama, stilovima? Pa moj stav je neki da su skokovi skokovi. I ako neko skače i znaš to što radi, onda njemu nije problem da izvede bilo koji u vrstu skoka. Naravno, treba nekom minut, dva, nekom sat vremena se adaptira i da se skoncentriše na drugačiji skok, ali u suštini skokovi su skokovi, tu nema velike razlike. Da prokomentarišemo žiri, žiri je bio sjajan. A pa žiri je, što se mene tiče, svake godine sjajan. Meni se dešavalo, naravno, u skokovima da nekad ne uđem u drugi krug, ali moje je tu sam da skačem, žiri je da sudi, to je jednostavno nešto što ide svojim tokom. Nikad nisam voleo da ja sad govorim dobro ste sudili, niste sudili,
skokovi idu tokom svake godine nešto drugačije, nešto novo. I to je sve u redu što se mene tiče. I na kraju da prokomentarišemo Banja Lučanke. A, pa to ne sme, šalim se. Pa generalno, ja zaista volim da dođem u Banja Luku. I ono što me zaista oduševilo, ako smijem da prokomentarišem, skoro sam video u sred grada da hladi lubenicu na fontani. Aha. I to mi je stvarno bilo samo signal neki da su ljudi zaista opušteni i da to nije nikakav smak sveta što je sad to tako. I ja sam se oduševio, znači meni je to vrhunski i volim što su ljudi tako opušteni. Jedno obaveštenje za tebe, ekipa Bell televizije koja se nalazi dole, upravo hladi lubenicu, jednu baš takvu lubenicu koju si pomenuo, pa se onda poslije vidimo sve sa pekarom, može? Dogovoreno, dogovoreno. Ljudi, ovo je Borko Mladinović, idemo pekar, još malo gore. A mi sa ovim pekarom završavamo ovo izdanje Suncobrana. Iduće nedjelje 21. jula ovdje na plaži Zelena Jovana Mirković. Sve, to je sve u ovom Suncobranu. Vidimo se znači ponovo 7 dana. Borko, još jedan put, svako dobro živio. Ćao. Super.